Na koncertu učestvuju sve sekcije, počeo od onih najmlađih do onih najstarijih. Takođe učestvuje pevačka grupa, kao i naš narodni orkestar. Četvrta grupa, to jest oni najmlađi, nastupaju sa jednom koreografijom, dječje igre. To je koreografica napravljena baš za taj uzrast. Neke osnovne igrice, pesmice koje upravo prate ti koraci i oni su naši najmlađi članovi. Treća grupa nastupa sa koreograficom Srbija i sa igrama iz našeg podneblja Posame. Drugi ansambl nastupa sa igrama iz Leskovca i igre iz Gornjeg Visoka. Veterani nastupaju sa gradskim igrama i igre iz centralne Srbije, dok naš prvi izvođački ansambl nastupa sa tri koreografije. Vesele šopske igre, Gugutke, igre iz Bosanskog krajišta i obnovili smo jednu staru koreografiju, igre sa Stare planine. Ove godine koncert nosi naziv Kreštu Sojke. To je naša tradicionalna pesma sa Stare planine. Tako da i naš ansambl, ja mislim da su sojke ptice koje pevaju, tako da i naši igrači pevaju i igraju.